Futboleri Budućnost Krušika savladali su ekipu Prova minimalnim rezultatom u okviru posljednje kola Srpske lige Zapad. Odlučujući momenat desio se u 51. minutu kada je nakon konera najprije pokušao Stanojević da bi u nastavku akcije pribran bio štoper Gentić i doneo trijumf svom timu. Nakon prvog dijela u kojem nije bilo puno izglednih prilika, Šapčani su prije pogotka imali dvije šanse. Do kraja susreta jedna i druga ekipa su mogle do gola. Najprije je čuvar mreže Prova spriječio da je Sidorović udvostruči prednost, a nešto kasnije istakao se mladi čuvar mreže Valjevaca Popović. Puleni Dejana Nikolić završili su prvenstvo na 7. poziciji sa 47 osvojenih bodova. Remi Fapa i Požeške Sloge iskoristila je ekipa Zlatibora, koja će se sljedeće sezone takmičiti u prvoj ligi Srbije, dok će u zonskom rangu od avgusta nastupati Lajkovački Železničar, Karađorđe, Kragujevačka Šumadija i Jedinstvo Putevi.